Dobar večer, poštovani gledatelji. Trnovit bosansko-hercegovački put ka europskoj obitelji. Jesu li odgovori na upitnik Europske komisije nemoguća misija? Tko će ih prevoditi? Funkcionira li mehanizam koordinacije? Set zakona o trošarinama još u žiži interesiranja. Pozicija uvjerava, neće biti poskupljenja, oporba opovrgava. Odgovaraju državni parlamentarci. Pozdravljam Amira Fazlića iz Stranke demokratske akcije, Mirsada Džonglagića iz Saveza za bolju budućnost, Nikolu Lovrinovića iz Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, Maju Gasal-Vražalicu iz Demokratske fronte, Mirsada Mešića iz Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i Lazara Prodanovića iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata. U temu nas uvodi kolegica Melisa Teletović. Nakon što je naša zemlja prije skoro pola godine dobila upitnik Evropske komisije za članstvo u Evropsku uniju sa više od 3000 pitanja, još nema ni jednog usaglašenog na nivou države. Uz političke svađe i logike ko će koga prevariti, ovaj put se dodatno sramotimo i tehničkim pitanjem. Ima li ili ne u Bosni i Hercegovini neko ko može prevesti odgovore? U dva navrata raspisivani su javni pozivi za nabavku usluga prevođenja, a sve u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Na prvi poziv javila su se tri ponuđača, ali nisu uspjeli dokazati kvalifikovanost, dok se na drugi poziv niko nije prijavio. Iz Direkcije za evropske integracije intenzivno tragaju za prevodiocima koji bi osigurali kvalitetan prevod upitnika. Oglasili su se iz Udruženja prevodilaca BiH, poručuju da Bosna i Hercegovina ima dovoljan broj prevodilaca i da su u stanju u roku prevesti odgovore, kao i da ne postoji nikakva potreba za traženjem pomoći iz susjednih zemalja. Zakon o javnim nabavkama nalaže da se na tendere za prevođenje mogu prijaviti samo poslovni subjekti registrovani za prevođenje, a ne pojedinci. Isto vrijedi i za sudske tumače koje Zakon o javnim nabavkama ne smatra poslovnim subjektima registrovanim za prevođenje. Većina kvalitetnih prevodioca, kvalifikovanih sa višegodišnjim iskustvom, ne radi za prevodilačke agencije, odnosno radi samostalno i honorarno, ili za firme koje nisu registrovane za usluge prevođenja. Kvalitet prevoda, odgovora na upitnike, od presudnog značaja, jer od njega direktno zavisi i to koliko će dopunskih pitanja Evropska komisija proslijediti Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizić ističe da niko iz državne vlasti nije rekao da Bosna i Hercegovina ne raspolaže kvalitetnim prevodiocima, već naprotiv, ali se na tender za prevođenje upitnika Evropske komisije ne može prijaviti s listom iz udruženja prevodilaca, nego to mora biti pravni subjekt 86 prevodilaca. Pozvao je i na formiranje konzorcija agencija za prevođenje na nivou Bosne i Hercegovine, koji bi se prijavio na naredni tender. Vijeće ministara predložilo je Evropskoj komisiji da odgovori na upitnik budu dostavljeni na jednom od službenih jezika Unije, a koji je upotrebi u našoj zemlji, čime bi bilo izbjegnuto dugo i skupo prevođenje dokumenta s oko 20.000 stranica. Inače, osim tehničkih problema, veći će biti oni oko definiranja odgovora. Kako ćete odgovoriti zajednički na pitanje da li Bosna i Hercegovina planira ustavne promjene? Vjerovatno će se desiti da će se morati napisati u odgovoru ovi misle da treba, a ovi misle da ne treba. Premijerka RS-a nedavno je kazala da neće dostaviti odgovore na pitanje dok ne profunkcioniše mehanizam koordinacije. Za političke analitičare ovo je jasan signal da uspostava ovakvog mehanizma koordinacije dovodi do blokade napretka BiH ka Evropskoj uniji. Ucijenjujući faktički državni nivo vezano za proces usvajanja akciza koji bi onda opet otkočio aranžman s MMF-om. I upravo ovo je bio ključni moment na koji je većina ljudi upozoravala. Tako da sve one priče o tome kako će Bosna i Hercegovina početkom naredne godine ili krajem ove godine dobiti status kandidata, iako to i nije neka mjera za stvari, u principu sada se čini vrlo nerealnim. Prošle sedmice u našoj zemlji boravio je direktor Direkcije Evropske komisije za susjedstvo i pregovor o proširenju, koji je pohvalio napore BiH na putu ka Evropskoj uniji, naglasivši važnost provođenja reformske agende. Osvrnuo se i na set zakona o akcizama. Napominjem da je zakon o akcizama od ključne važnosti. Akcize su vrlo važne u smislu osiguranja financiranja važnih infrastrukturnih projekata, bilo da je riječ o sredstvima koja će doći od MMF-a ili EBRD-a. U tom kontekstu govorimo o unapređenju transportne infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Upravo set zakona o akcizama 4 puta bio je pred državnim parlamentarcima i doživljavao svoj fijasko, te poljuljao i parlamentarnu većinu. Na akcize različito gledaju ekonomisti. Jedni tvrde da će ono omogućiti procvat ekonomije, a drugi da će doći do još većih nameta za građane. Upravo ova reformska agenda i
i ovaj set zakona garantuju da su ovo namjenska sredstva. Znači ona se ne mogu i ne smiju ni na što drugo trošiti, nego upravo u funkciji kombiniranja i stvaranja finansijskog paketa koji će finansirati izgradnju autoputa 5C. Ovo meni samo pokazuje da u stvari vlasti nemaju nikakvu drugu ideju osim zaduživanja, odnosno osim uzimanja novca od građana i privrede. Prebacivanje odgovornosti te neiskrenost između koalicijskih partnera sve više uzima i vrijeme građanima koji žele da budu dio evropskog društva. Upitno je kada ćemo postati dio tog društva jer je sve pod upitnikom. Ko će staviti tačku? Gospodine Amire, ja evo, sam saslušao, pa evo da... gospodin Prodan. Inače sam saslušao gospodina Lovrinovića koji se nameće da vodi ovaj skup, ali evo nije novinar pa neće moći voditi. Tako je, ja sam ovdje domaćin. Tako je. Ja zapravo, dobro, oni su replicirali. Ja zapravo sve mislim da nešto sanjam. Ne mogu da vjerujem i ne mogu da se snađem da mi 31. maja, 22 dana od roka kojeg smo sami sebi postavili da dostavimo odgovore na pitanja, pričamo o prevođenju. Odgovor meni na to pitanje je neodgovornost i nekompetentnost vijeća ministara. Pa ljudi moji, osnovni metodi rukovođenja podrazumijevaju i procjenu. Procjena onih ljudi, najodgovornijih ljudi u Bosni i Hercegovini, bi morala biti da na kraju svega ovoga dolazi prevođenje. Oni nisu ni anticipirali taj problem. Oni ne znaju da to može biti tehnički problem. Oni ne znaju da zakon o javnim nabavkama može prevazići sve te probleme ukoliko se organizirano pristupi izradi tendera. Dakle, odgovor na moje pitanje. Evropski put Bosne i Hercegovine je ugrožen prije svega neaktivnim i nekompetentnim vijećem ministara. Arogancija koju je večeras gospodin Lovrinović prezentirao otprilike je i slika odnosa u parlamentu. Danas smo imali priliku da gospodin Lovrinović ne zna da je njegov član predsjedništva predložio i potpisao jednu ratifikaciju pa je problematizirao to na parlamentu. Dakle, ne radi se ovdje informiranju ili neinformiranju poslanika koji su pozicija i opozicija. Ja tvrdim ovog trenutka da ni kolege iz pozicije nemaju pojma o tome što radi vijeće ministara. Posljedica toga je činjenica da ovom zemljom upravlja vijeće ministara koji nema većinu u parlamentu Bosne i Hercegovine. Šta to zapravo znači? To znači da ministri u vijeću ministara jednoglasno donesu nekakav reformski zakon, a onda njihovi članovi, odnosno zastupnici, glasaju na sasvim drugačiji način. Dakle, to je jedna potpuna netipična i nenormalna situacija u kojoj se ne može znati ni ko pije, ni ko vodu nosi. Dakle, nije ovo problem, ovo tehničko pitanje ste dobro postavili, ono ispade da je ključ svih problema, ma naravno da nije. Ostali problemi. Sva priča se svodi na ustrojstvo ove države. Mi nemamo politički sistem. Mi imamo voluntarizam političkih lidera koji upravljaju svim i svačim u ovoj zemlji. Onda to prenesu nekome, a većini ne prenesu, pa svi djeluju vrlo disonantno. I šta će se onda prevoditi ako odgovori nisu harmonizirani? Pitanje je da li ćemo uopšte doći do odgovora. Dakle, mi imamo proces koji se zove koordinacija. Mehanizam koordinacije. On je postavljen samo Bosni i Hercegovini iz razloga složenosti našeg političkog sistema. Pri tome, Evropske unije apsolutno ne zanima hoćemo li dati odgovor ili nećemo. Evropska unija nije vatrogasno društvo. Ona je zajednica u kojoj se moraju prihvatiti vrijednosti i kada ispunite te vrijednosti i zahtjeve, vi ćete ući. Mi u ovom trenutku smo daleko od Evropske unije, kako ja tu kažem, svjetlosnu godinu. Kako na nas Evropska unija gleda uopće? Gleda nas čudno. Zato nam je utvrdila mehanizam koordinacije. Zato od nas kaže i traži da se urazumimo i govorimo jednim glasom. Traži od nas da vlasti formiramo na temelju programskih ciljeva. Traži platforme na kojima ćemo djelovati. Problem ove zemlje je i težina u kojoj se nalazi, težina rada, kako to neko od kolega reče, rada vijeća ministara je upravo o tome što ne postoji minimum zajedničkih ciljeva. Jedan od minimuma zajedničkih ciljeva, naravno, može biti i evropski put, koji će reći da evropski put podrazumijeva ostvarivanje reforme pravosuđa, reforme ovoga, reforme onoga.
I to su ciljevi kojima stremimo. Da ne dođemo u priliku kao što sad dolazimo, da svi ti silni pododbori, prenoseći neke nejasnoće iz našeg uređenja, prave smetnju na evropskom putu. Dakle, rješenja su moguća čak i u ovako organiziranoj zemlji. Ja ne smatram da je identitetsko odlučivanje problem. Ukoliko postoji dogovor onih koji obnašaju vlast, ako oni žele iskreno da se dogovore, onda identitetsko glasanje nije problem. Naravno, trebamo stremiti reformi svega i svačega, jer nismo funkcionalni i nismo efikasna zemlja, što zapravo i ovi događaje koje pričamo pokazuju. Dakle, pripadam Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine, koja je principijelno bila protiv uvođenja novih trošarina. Imamo iskustva sa izgradnjom autoputova, imamo iskustva sa trošenjem trošarina, ali smatramo da nisu iskorištene sve mogućnosti daljeg razvoja putne, odnosno autoputne mreže u Bosni i Hercegovini. Pritom prije svega mislimo na drugi oblik finansiranja dijela koridora 5C, uvažavajući činjenicu da, recimo, dionica od Zenice, gdje ja živim, do Doboja, je strahovito interesantna za veliki broj potencijalnih investitora koji bi temeljem koncesije izgradili taj čitav put. To a priori pretpostavlja i činjenicu da bi država Bosna i Hercegovina... Mislite li da je to jeftinije, kolega? Mi, dakle, naravno ja da ne mislimo da je jeftinije, ali bismo u pregovaračkom procesu utvrdili koliko se to koristi temeljem koncesije i kada se vraća Bosni i Hercegovini. Dakle, mi tražimo analizu. Svjedoci smo i vi iz pozicije to potvrđujete da Vijeće ministara niti jednog trenutka nije poklonilo pažnju, evo recimo poslanicima, da im pokaže bilo koju vrstu analize koja kaže da to je jedini put. Naprotiv, sam premijer, odnosno sam predsjedavajući Vijeća ministara, pa i gospodin Novalić su govorili da sad je ugroženo funkcioniranje penzionog sistema. Samim tim su demantovali sami sebe da su ta sredstva namijenjena samo za izgradnju autoputova. Dakle, mi nemamo ništa protiv toga da se država brine i mora se konačno brinuti o tome kako će se finansirati autoputevi, kako će se stvarati povoljna komunikacijska infrastruktura kako bismo imali zamah u privrednom razvoju, ali smo protiv paušalnih prijedloga koji se na silu žele progurati. I konačno, nije ovo problem opozicije. Ovo je problem prije svega opozicije i najvećih političkih partija koje su doživjele fragmentaciju u svojim redovima.